Odbojkašice Vukovara sinoćnjom domaćom pobjedom protiv Rovinja osigurale su najmanje četvrto mjesto, odnosno plasman u ligu za prvaka te ujedno i ostanak u prvoj jakosnoj skupini prve A lige i sljedeće sezone. Vukovarke su prvi set riješile u svoju korist 25-20, Rovinj je u dramatičnom drugom uzvratio s 28-26, no sve ostalo bilo je u znaku sastava Tonka Sabljića, najprije 25-10, potom i 25-21 za konačnih Vukovar-Rovinj 3-1. U sljedećem 11. prvenstvenom kolu Vukovar je opet domaćin, u goste mu stiže Zagrebačka Mladost. A odbojkašice Vinkovaca svoju obvezu u 10. kolu upravo odrađuju, u ovim trenucima u tijeku je njihov domaći ogled protiv Nove Gradiške. Odbojkaši Borovo Vukovara u 10. kolu druge skupine prve A lige ugostili su momčad Zadra. Ugostili i pobijedili s maksimalnih 3-0 po setovima 25-17, 25-19 i 25-23. Vukovarci su i dalje treći s 4 boda manje od priželjkivanog drugog mjesta, a u 11. kolu gostuju kod prvoplasirane Rijeke.